Da nisu i nikada neće zaboraviti svoje gazije, rahmetli lidera akademika muftiju Muamera Zukorlića, šehida rahmetli Edina Hamidovića i velikog vakifa rahmetli Nezreta Kurtanovića, dok su članovi humanitarne organizacije Bošnjaci Frankfurta i Dijaspore, koji su se odlučili na nesvakidašnji čin. Svojim sredstvima sagradili su bunar u siromašnoj afričkoj državi Togo i nanijetili ga spomenutim rahmetli gazijama. Slike i snimci radosti sretne djece iz mjesta gdje je bunar sagrađen tjeraju na suze, a ovi humani ljudi poslali su poruku da nikada neće zaboraviti svoje velikane. Juče je uz dove i tekbire u jednom selu u najsiromašnjoj zemlji Afrike, Togu, proradio bunar hajrat koji smo nanijetili našoj braći Rahmetlijama, Rahmetli Muftimu Ameru Zukorliću, Rahmetli Nezretu Kurtanoviću, Rahmetli Edu Hamidoviću. O veličini ovih insana naših gazija Izdišno je govoriti. Rahmetli muftija nas je zadužio u svakom pogledu, ali nećemo nikada zaboraviti ni našeg Eda, šehida, humanistu i zaštitnika jetima, a ni našeg nezreta borca i vakifa, jednog od osnivača ove naše humanitarne organizacije. Mi ih nećemo zaboraviti. Nikada. Odlučili smo se za jedan zajednički hajrat jer smo znali koliko su se oni međusobno voljeli i cijenili za života, a eto bi sudbina da su preselili jedan za drugim i ostavili ne samo veliku prazninu u svojim porodicama, već u čitavom društvu, a posebno u ovoj našoj zajednici. Ovaj hajrat je zajednički hajrat naših šlanova. Uz ovo Allahu da naše gazije sastavi u dženetu zajedno, kao što su bili na ovom svijetu jedan za drugog, jedan sa drugim. Želim se zahvaliti svim našim članovima na podršci i poverenju, a ujedno pozvati sve vas da nam se priključite.